Dobar dan dragi gledatelji, dobrodošli na još jedan tutorial do Vucković channela. Danas ću vam pokazati kako dodati mediju, znači slike, PDF failove i slično na vašu WordPress stranicu. Vi kad jednom stavite sliku, kada ju prenesete na vašu WordPress stranicu, možete izbrisati s računala jer ona je prenešena na vaš podatkovni prostor na vašoj web stranici. Ovo vam koristi, znači svaki put kad budete morali dodavati sliku, možete ju naknadno znači prenijeti na vašu web stranicu ili možete tada u tom trenutku. Ja ću vam pokazati kako to napraviti. Idemo jednostavno na naš dashboard. Idemo na medija. Evo znači stisnemo add new. Odaberemo naš, evo ja ću odabrati par slika, možete odjednom odabrati više slika. Evo ovo je naš novi kanal The Vucković Sport u kojem će se prikazivati sportski videi, pa pretplatite se i na taj naš kanal. Evo kao što vidite, znači prenijeli smo to, sad kad stisnemo na library, vidimo to su naše slike koje su prenešene. Sad zbog čega nam ovo koristi? Koristi nam zbog toga kad idemo uređivati stranicu ili kad idemo koristiti nešto, kad želimo dodati taj medija, izbacit će nam sam naš medija koji je prenesen, znači nema klikanja dodatnog i nikakvih kompliciranosti. Znači evo možemo i također i tu odabrati znači više datoteka. Odabirete više datoteka pritiskom na CTRL i odabir. Znači želim datoteka, insert into page. Evo kao što vidite, ovo su naši logo od te dvije stranice. Update. Evo stisnut ćemo view page. Evo kao što vidite, to su naše slike. Vidite linkovi su na slikama, znači kad stisnete slika će vam se automatski povećati. Evo hvala što ste gledali ovaj tutorial kako dodavati medije na YouTube, pardon, na vašu web stranicu, točnije WordPress. Hvala što ste gledali ovaj video zapis, doviđenja.